U Federaciji Bosne i Hercegovine poslodavci plaćaju 41,5% poreza na plaću radnika. Vlastima predlažu da im omoguće da povećaju zaradu radnika do 200 eura, tako da se na to povećanje porez snizi na 11%. Navode da vladajući odbijajući prijedlog štete privredi. Ono što smo mi upozoravali jeste da slijede neki gori scenariji, a to je da će se nastaviti odlazak radne snage, pad standarda radnika i da sigurno poslodavci sami ne mogu znatno povećati plate radnika i time ih zadržati na područjima Bosne i Hercegovine. Zastupnici većine bili su protiv ili suzdržani, dok je opozicija podržala prijedlog. Ja zaista ne razumijem trenutnu novu federalnu vladu, zašto ovaj zakon, dakle izmjena ovoga zakona o doprinosima i zakona o porezu na dohodak, zašto ne stavlja na dnevni red, s obzirom da je računica tu zaista čista. Mi ćemo zaista omogućiti realnom sektoru povećanje plata do 400 maraka, što će samim time obezbijediti, da tako kažem, ljudima i mogućnost da te novce opet potroše i da se na taj način napuni budžet. Zastupnici koji nisu podržali prijedlog pozvali su se na stav vlade. Vlada je od parlamenta tražila da ne razmatra prijedlog poslodavaca, navodeći da spremaju set fiskalnih zakona koji se odnose na rasterećenje privrede. Danas da smo ovo usvojili, zapravo ništa ne bi uradili, tačnije ne bi zaštitili radnike u Federaciji Bosne i Hercegovine, a to ova vlada neće dozvoliti bez dileme. Još jednom ću vas napomenuti, dakle, sve ovo ima smisla samo u paketu, inače ćemo oštetiti ili poslodavce, ili radnike, ili Federaciju Bosne i Hercegovine. Vlada je iz parlamentarne procedure povukla i prijedlog rebalansa budžeta koji je parlament trebao razmatrati po hitnoj proceduri, navodeći da je potrebno doraditi dokument. Aida Hadžemusić, Al Jazeera, Sarajevo.